Dinar je prema evru za 0,1% jači nego pre mesec dana, a na godišnjem nivou jači za 3,1%. Od početka godine dinar je ojačao za 0,3%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je porastao u petak za 0,3% na 101,37 dinara za 1 dolar. Dinar je prema američkoj valuti slabiji za 0,4% nego pre mesec dana, na godišnjem nivou jači za 7,6%, a u odnosu na početak godine je oslabio za 2,2%. Najviša vrednost dinara prema novčanoj jedinici eurozone bila je 2. marta kada je kurs iznosio 118 dinara za euro, a najniža je zabeležena 5. januara kada je 1 euro koštao 119 dinara. Slijedi detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 25. jun. Najmanje dinara za prodat euro danas biste dobili u Addiko banci 115,15, dok biste najviše dinara dobili u Direktnoj banci 116,92. Pri kupovini evra najviše dinara uzimala je OTP banka 121,06, dok je najpovoljnija za kupovinu evropske valute bila Banka Poštanska štedionica 118,99 dinara za 1 euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 116,50, dok je prodavan za 118,50 dinara. Za američki dolar danas je najmanje dinara nudila Banka Intesa 96,31, dok je najpovoljniji kurs za prodaju imala Komercijalna banka 98,90 za dolar. Pri kupovini američke valute najviše dinara trebalo je izdvojiti u Banci Intesa 106,45, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Raiffeisen banka 103,41 dinar za 1 dolar. Za švajcarski franak najmanje dinara nudila je ProCredit banka 97,52, dok je najpovoljnija za prodaju bila Addiko banka 100,60 dinara za franak. Najmanje dinara pri kupovini franka trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 103,99, dok je OTP za 3 dinara i 80 para bila skuplja 107,79 dinara za 1 franak.